U holu osnovne škole Petar Petrović Njegoš u Vrbasu održana je promocija monografije Vladimira Uvalina Prva osmoletka osnovna škola Petar Petrović Njegoš Vrbas od 1951. do 2016. godine. Knjigu čiji su prijatelji između ostalih opština Vrbas, javno komunalno preduzeće Komunalac, Vital i druga preduzeća izdala je gradska biblioteka Danilo Kiš. Autor knjige Vladimir Uvalin predano je istraživao i radio u različitim arhivama tokom 4 godine kako bi ova monografija ugledala svetlost dana. Večeras će biti predstavljena monografija osnovne škole Petar Petrović Njegoš u Vrbasu, a pod pravim imenom prva osmoljetka osnovna škola Petar Petrović Njegoš u Vrbasu 1951-2016. Znači 65 godina postoji Njegoš škola. Imajući u vidu da do sada u 2 pokušaja škola nije uspjela da izda monografiju, uspio sam sa svojim saradnicima da to odradim i da prezentujem večeras. Zadovoljstvo mi je da predstavim preko više od 500 nosilaca dobitnika Vukove diplome, nekoliko stotina Alasovih, Mike Alasa, Dančića, Spartakove, Mokrančeve diplome, a sada diploma za posebne nastavne predmete. U biografskim podacima zaposlenih dati su podaci preko 500 zaposlenih koji su službovali od 1. septembra 1951. do 31. augusta 2016. godine. Značajno istaći i bitni rezultati koji su učenici ove škole postizali. Treba ipak napomenuti da je ova monografija posvećena svim doktorima i magistrima nauka, profesorima univerzitetskim, srednjoškolskim, osnovnoškolskim, dalje sportistima, kulturnim radnicima i privrednicima. Zadovoljstvo je ipak u prisustvu velikog broja naših sugrađana, bivših učenika i roditelja da bude predstavljena noć monografija. U programu, u predstavljanju knjige učestvuju istoričari Istorijskog arhiva grada Novog Sada, Jugoslav Veljkovski, Duško Pantelić i recenzent magistar Pavle Orbović. Dalje u programu, kulturnom programu, učestvovat će Aleksa Zagorac na gitari, Sanja Šljukić klarinetu i delove odlomke iz Gorskog Vinjerca govorit će Relja Milović u scensku pratnju Nađe Šoć. Promociji monografije o istorijatu osnovnih škola na ovim prostorima govorili su Duško Pantelić i Jugoslav Veljkovski iz Istorijskog arhiva grada Novog Sada, a o samoj knjizi reč je imao Pavle Orbović iz Gradskog muzeja u Vrbasu, koji je ujedno i njen recenzent. Ovo je 6. put da sarađujem sa Vladimirom Uvalinom. Sve ove knjige koje je do sad objavio praktično su povezane jednom temom, a to je istorija školstva u Vrbasu. Ova knjiga je praktično kruna na neki način i njegovog dosadašnjeg rada, a i predstavlja jednu od prvih osnovnih škola u posleratnoj istoriji Vrbasa koja je osnovana. U ovoj knjizi je sabran 65-godišnji rad osnovne škole Petar Petrović Njegoš. Vladimir je to uspeo veoma sažeto, lepo i pitko da nam opiše i što je najbitnije, koristio je sve moguće izvore iz drugih arhiva, sakupljao je fotografije iz privatnih arhiva, predstavio u ovoj knjizi i ostavio budućim generacijama da budu ponosni na ovu školu. Veče promocije monografije ulepšali su muzičkim i recitatorskim nastupima učenici osnovne škole Petar Petrović Njegoš, kao i osnovne muzičke škole u Vrbasu. Nakon svečanosti u prostorijama osnovne škole Petar Petrović Njegoš, za posetioce je organizovan koktel na kojem je nastavljeno druženje i razgovor o knjizi.